Semberija i Majevica imaju veliki razvojni potencijal. Najznačajnije mjesto zauzima poljoprivreda, zatim turizam i druge grane privrede. Saglasni su poslanici u Narodnoj skupštini Republike Srpske iz ove regije. Na javnoj tribini u organizaciji Centra civilnih inicijativa sa građanima Bijeljine o ovome su razgovarali poslanici Milica Lovrić iz SNSD-a, Milan Dakić iz DNS-a, samostalni poslanik Zlatko Maksimović i predsjednik Skupštine grada Bijeljina Slavica Marković iz PDP-a. Ogromnim prirodnim resursima kojima obiluje Semberija i Majevica potrebna je energija mladih, stručnih ljudi koji će ovaj grad učiniti perspektivnim i prepoznatljivim. A u tome lokalna zajednica ima ključnu ulogu, smatra Milica Lovrić. Lokalna zajednica se mora potruditi da obezbedi prihode za razvojnu politiku. Također, svi projekti treba da budu javno transparenti kako bi omogućili znatnije učešće građana, da i oni odlučuju u nekim sferama, odnosno u većem broju sfera koje se njih tiču. Poljoprivreda je osnovni prirodni resurs, perspektiva i budućnost Semberije, rekao je Slaviša Marković, ali potrebno je iskoristiti i potencijale rijeka Save i Drine, kao i Banje Dvorovi. To je nešto što moramo zajedno u saradnji, kao što sam rekao, i gradska administracija, i Skupština grada i Vlada Republike Srpske raditi, da iznađemo načina da i kroz taj vid angažovanja određenog broja ljudi omogućimo znači, i dodatna zaposlenja, naravno i dodatne prihode i za budžet Republike Srpske i za budžet grada Bijeljina. Pored prirodnih resursa, najveće bogatstvo Semberije i Majevice jesu ljudi, istakao je Zlatko Maksimović. Ono što je najvažnije, sa pravim ljudima, sa domaćinskim poslovanjem, može biti bolja Semberija, bolja Majevica i bolja Republika Srpska. Trebamo da probamo da što možemo sa nivoa vlasti, vlade Republike Srpske, pomognemo našoj lokalnoj zajednici, privučemo ovdje i projekata dobrih i dobrih investitora. Na javnoj tribini u Bijeljini učestvovao je veliki broj građana. Pitanja na koja nisu dobili odgovor na tribini mogu da upute u pisanoj formi.